U derbiju 29. kola Frankfurtske Gruppen Lige Zapad kod dosadašnjeg lidera fudbalski klub Rot-Weiss fudbaleri Sandžaka su rezultatom 3:1 ostvarili jednu od najbitnijih pobjeda. U neizvjesnoj utakmici za prvo mjesto Sandžak je ušao bez povrijeđenog napadača Dina Cakovića i sa još nedovoljno oporavljenim Aleksandrom Mastilovićem. Poslije nekoliko prilika Sandžak je poveo sa 1:0 golom Borisa Jukića u 35. minuti, a golom Aleksandra Mastilovića fudbalski klub Sandžak duplirao je prednost. Pored toga što je Sandžak djelovao ubjedljivije, domaći Rot-Weiss u 73. minuti smanjio rezultat na 2:1, a konačan rezultat postavio je Semir Sadović koji je pogodkom u sudijskoj nadoknadi osigurao triumf svom timu. Golmane, koliko je bila bitna danas utakmica? Mnogo bitna. Koji sami što vidite, dali smo sve sebe da pobedi. Je li danas bila utakmica veoma važna za nas? Jes, vrlo važna utakmica za prvo mjesto. Pobedili smo 3-1, igrali smo mnogo dobar futbol, branili se, dali prva dva gola, pa se branili se i preko kontre dali treći. I još koliko ima utakmica do kraja? Imamo 3 utakmice. Znači šanse imamo za viši rang. Prvi smo sad. Ko bude? Bravo. Dalje. Ovom pobjedom fudbaleri Sandžaka preuzeli prvo mjesto na tabeli Sandžaklije, sada samo jedna liga dijeli od profesionalne regionalne lige.